A u federaciji nema nagovještaja da bi politički akteri uskoro mogli postići dogovor o formiranju nove vlade. Bošnjački potpredsjednik tog entiteta, Refik Lendo, organizovao je sastanak na koji je pozvao predsjednika i drugog potpredsjednika federacije, kao i lidere tri najveće stranke, SDP-a, SDA i HDZ-a. Na sastanak niko nije došao osim Bakira Izetbegovića, za koga je rješenje koncentraciona vlada. SDA je doživjela fijasko u pokušaju da postane dio nove vlasti u federaciji. Lideri SDP-a i HDZ-a Nermin Nikšić i Dragan Čović ignorisali su poziv na sastanak rukovodstva federacije koji je uputio potpredsjednik tog entiteta Refik Lendo. Jedino mu se odazvao stranački šef Bakir Izetbegović. Nažalost, oni se nisu odazvali. Jednostavno, negirajući sva ova naša nastojanja da dođe do razgovora pa da vidimo kako i na koji način se dogovoriti ili se ne dogovoriti. I dobio sam pismo od gospođe Lidije da ona također ne želi da dolazi. Osmorka i pored brojnih unutrašnjih trzavica ostaje dosljedna sporazumu o formiranju nove federalne vlade. HDZ pak i ne pomišlja da pruži ruku SDA i ostavi ih u vlasti na nivou federacije. Dragan Čović jasno je poručio da nema šta da razgovara sa Refikom Lendom. Čak nije pitanje pristojnosti da li se i zahvaliti na poziv. Ja sam to dao poziv gospođi Bradari. Znači, on koristi te instrumente, očito ga neko dobro motivira, logistički prati, da on poziva, pa to bože o nečem raspravljati. U čemu ćemo raspravljati sa gospodinom Lendom? I u SDP-u smatraju bespredmetnim i suvišnim održavanjem sastanaka na koje ih poziva Refik Lendo. Od njega traže saglasnost na imenovanje nove federalne vlade na čelu sa Nerminom Nikšićem i da prestane da drži građane federacije kao taoce stranačkih interesa SDA. Time prestaje potreba za bilo kakav strah od eventualnih odluka Kristijana Šmita kojima bi spriječio vašu blokadu formiranja vlade od strane parlamentarne većine. Bakira Izetbegovića boli što ga lideri federalnih stranaka upadljivo izbjegavaju, a sarađuju sa liderom SNSD-a. Jasno je da niko u federaciji neće sa SDA. Još jasnije da oni ne žele u opoziciju. Izetbegović nudi rješenje. Na ponudu niko nije odgovorio. Tražili bi da se radi ili koncentracijska vlada, dakle da svi u tome učestvujemo, ili pak da napravimo dvije liste. Jednu SDA i stranke okupljene oko nje, drugo, evo, trojka i stranke HDZ i stranke okupljene oko njih. Pa ko dobije većinu u predstavničkom domu, neka formira vlada. Aktuelna federalna vlada drži neslaven rekord. Izabrana je prije 8 godina, od čega je nepune 4 godine redovnog mandata. Bez intervencije Kristijana Šmita izvjesno zagazit će u 5. godinu tehničkog mandata, a da situacija po federaciju bude još teža, premijer Fadil Novalić nepravosnažno je osuđen u predmetu respiratori.